Ovako je danas bilo u gradskoj kući. Da poželim novom gradonačelniku da s ovim ključem čuva i obezbedi sigurnu budućnost ovog grada, da Subotica nastavi putem napretka i nadam se da će ovaj ključ biti iz godine u godinu predavan na takav način da se možemo ponositi s onim što je u prethodnom mandatu urađeno. Saša Vučinić, dosadašnji gradonačelnik, simbolično je predao novo izabranom gradonačelniku Subotice Modestu Duliću ključeve grada Subotice. Na svečanosti je bilo vremena i za sabiranje protekle 4 godine. Da je urađeno dosta, urađeno je. Pored izgradnje prečistača koji je nakon dužeg vremena pušten u rad, u toku su radovi na velikom parku na Prozivci, Palićkoj velikoj terasi, ženskom štrandu. Odlazeći gradonačelnik Saša Vučinić istakao je da je tokom protekle 4 godine puno urađeno. Uređeno je 2 miliona kvadrata građevinskog zemljišta na kojima svoje fabrike sada grade renomirane svetske kompanije. Asfaltiran je i uređen veliki broj gradskih ulica i tako je građanima omogućeno da žive sasvim normalno. Izgrađen je gradski bazen, Prozivka je dobila dugo najavljivani park, a Dudova šuma novo ruho. Pred mojim kolegom i prijateljem je jedna, da kažem, nova okolnost u smislu da neke potencijale ima bolje postavljene, ali s druge strane ima okolnost da ćemo biti jedan opozicioni grad, ima okolnost da nažalost kriza i dalje nije prošla i nadam se da ćemo dobro sarađivati da ovu trasu i ovaj put nastavimo i dalje, jer mislim da ovaj grad ima premalo ljudi koji imaju iskustvo, kontakte i znanje da bi se bilo koga odricao ili da kažem drugačije, bilo ko ima bilo koji potencijal nema pravo da taj potencijal ne stavi u službu grada, tako da se nadam daljoj uspešnoj saradnji i kao što sam ja dobio jednu poruku kada sam primao dužnost od gospodine Kučare i ja imam poruku za gospodina Dulića, novog gradonačelnika grada, da mu interesi grada uvek budu preči od interesa i atmosfere u vladajućoj koaliciji. Saša Vučinić istakao da je tokom protekle 4 godine veliki broj ljudi učestvovao u modernizaciji i uređenju Subotice i poželao je svom nasledniku Modestu Duliću sreću u predstojećim zadacima, izražavajući nadu da će i u buduće dobro sarađivati. Ovo simbolično preuzimanje ključa u stvari podrazumeva prihvatanje jedne velike i ozbiljne odgovornosti rukovođenja gradom u naredne 4 godine, u periodu koji će biti sve samo neće biti lak. Svesni smo činjenice da je kriza još uvek aktuelna, da smo, kao što kaže moj kolega Vučinić, opozicioni grad, da su i fondovi na pokrajinskom nivou presušili, ali imamo i određene predispozicije, preduslove za dalji razvoj. I budući da će upravo to biti imperativ naših aktivnosti, dakle i dalje prisustvo i pronalaženje renomiranih svetskih i domaćih firmi sa ciljem da ovde dođu i otvore svoje pogone, dalji rad na industrializaciji, odnosno reindustrializaciji Subotice, dalje širenje industrijskih zona, infrastrukturno opremanje istih, čuvanje i ovih postojećih radnih mesta, na taj način što ćemo pronalaziti strateške partnere za naša postojeća preduzeća koje su u restrukturiranju. Modest Dulić je pozvao sve koji imaju mogućnost da nevezano za svoju političku angažovanost i prisustvo u skupštinskoj većini, svojim vezama, političkim kredibilitetom i iskustvom pomognu razvoju grada i da budu u službi svih građana ovog grada, a ne političke stranke. Prema rečima predsednika Saveza vojvođanskih Mađara Ištvana Pastora, odnosi između najjače mađarske stranke u Srbiji i Socijalističke partije Srbije značajno su popravljeni u poslednje 2,5 godine. Shodno tome i poseta mandatara Ivice Dačića imala je za funkciju da upozna rukovodstvo SVM-a sa planovima nove vlade i ponudi ovoj stranci aktivno učešće u formiranju većine u Republičkoj skupštini. Ipak, pored toga što su konstatovani dobri odnosi, do konkretnije saradnje nije došlo, a kao glavni razlog Pastor je naveo učešće SVM-a u pokrajinskoj vlasti, koje bi moglo biti ugroženo učešćem ove stranke u republičkoj vladi. Eventualno razvijanje saradnje u budućnosti ipak nije isključeno, ali je ostavljeno za neki drugi politički moment. Što se tiče ambicija buduće republičke vlade, one se u potpunosti podudaraju sa onim što je za nas prihvatljivo i što je važno slediti. I što se tiče ambicioznosti, i što se tiče evropske putanje države, i što se tiče ekonomskog oporavka, i što se tiče stabilizacije unutar zemlje, sve je to ono što mi možemo podržati u svakom pogledu.
I pored toga, mi smo se opredelili da ne predstavljamo deo parlamentarne većine i ne budemo deo buduće republičke vlade i taj stav naš se ne menja u ovom momentu zbog toga što su regionalni interesi i lokalni interesi Saveza vojvođanskih Mađara u ovom momentu takvi da bi tim interesima naše eventualno učešće u parlamentarnoj većini moglo naškoditi. Ja želim da kažem da su se, bez obzira na te promjene političkih odnosa, da se naši odnosi nisu promijenili. A to znači da Socijalistička partija Srbije ima dobre odnose sa Savezom vojvođanskih Mađara, da imamo zajedničke ciljeve, da su ti ciljevi pre svega u... Ne bih sada govorio o velikim ciljevima, kao što je Evropa. Cilj je da svi zajedno živimo u miru i da živimo bolje. I da se ostvaruju ljudska, građanska prava i slobode bez obzira na nacionalnu pripadnost. A to je da mi nemamo da su program i ciljevi nove republičke vlade za Savez vojvođanskih Mađara i za njega lično nisu sporni. A to je da ciljeve koje imamo, da ih mi delimo, a da to pitanje učešća u parlamentarnoj većini možda će vreme koje je pred nama pokazati da će i to biti realnost možda u nekom narednom periodu. Dačić je istakao da neće politički dozvoliti dovođenje u pitanje odluka Ustavnog suda o vojvođanskoj autonomiji i da očekuje dobru saradnju sa pokrajinskom skupštinom i vladom kada bude formirana republička vlada. Demokratski savez Hrvata u Vojvodini u petak je obeležio 22. godišnicu postojanja. Povodom toga u naš grad je doputovala visoka delegacija Republike Hrvatske koju je predvodila Darija Krističević, predstavnica Kancelarije za odnose sa Hrvatima van Hrvatske, koja se sastala sa gradonačelnikom Subotice Modestom Dulićem i Petrom Kuntićem, predsjednikom Demokratskog saveza vojvođanskih Hrvata. Ta saradnja sa hrvatskim gradovima ne odnosi se samo kako je to uobičajeno sa nevladinim sektorom, dakle saradnja na nivou sportskih i kulturno-umetničkih organizacija, obrazovnih ustanova. Kada je u pitanju osnovnih, ta je saradnja produbljena, podignuta na viši nivo, ta saradnja postoji na nivou sajmova, regionalnih agencija, privrednih komora, biznis inkubatora, dakle sve ono što jeste nadgradnja jednog sistema. I mi ćemo na tome insistirati u narednom periodu, ja sa svoje strane obećavam da će ta saradnja biti uznapredovana, posebno po pitanju privredne saradnje, jer u uslovima svetske ekonomske krize saradnja, komunikacija i konačan rezultat te saradnje, privredni oporavak, jeste nešto što nam svima treba. Razgovori sa gospodinom Bačićem, predsjednikom Hrvatskog nacionalnog vijeća, gospodinom Žegmanovim, ravnateljem Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata i gospodinom Karanom, ravnateljem Hrvatske riječi, su također bili korisni i zapravo dali mi uvjerenje da će hrvatska zajednica i dalje biti snažna i na tom tragu ostvarivati zacrtane ciljeve, a posebno je bio koristan susret sa gospodinom gradonačelnikom koji je predložio cijeli niz projekata i izrazio želju, potrebu i volju za uspješnom saradnjom kako je bila i do sad sa gradom Suboticom kao multietničkim gradom u kojem Hrvati čine trećinu. Petar Kuntić, predsjednik stranke, podsjetio je da je u predratnim godinama u Vojvodini bilo preko 20 manjinskih zajednica koje su imali svoje stranke, a da je danas od svih samo ostao Demokratski savez Hrvata, dok su ostali na margini političkog delovanja, ne računajući veće manjinske zajednice kao što su Mađari, Bošnjaci, Albanci i Romi. Dakle, to je jedna od tema bila da smo u određenim momentom povlačili poteze koji su nas doveli do toga da evo danas proslavljamo 22 godine postojanja i nadamo se da dolaze bolje vremena i za naš narod, a i za našu političku stranku. Sada u ovim novim uvjetima će naša stranka i u parlamentu i ovdje i naš grad će biti oporba, to ćemo vidjeti kako će funkcionirati. Nadam se da će
da neće biti loše. Saradnja Subotice i Republike Hrvatske je, kako se čulo, oduvek bila dobra, što dokazuje prednost multinacionalnog statusa našeg grada. Privredna saradnja je i pored ekonomske krize oduvek bila kvalitetna, zaključeno je na sastanku. Građani Srbije su na kraju juna bankama po osnovu kredita dugovali 602,24 milijarde dinara, što je rast od 2,4% u odnosu na prethodni mesec, pokazali su podaci Udruženja banaka Srbije. U prvih šest meseci ove godine kreditna zaduženost građana porasla je za 10,3% sa 546,2 milijarde na 602,24 milijarde. Posmatrano po vrstama kredita, od januara do juna najveći nominalni rast zabeležen je kod poljoprivrednih, za 17,5% na 25,59 milijardi dinara, dok je kod potrošačkih došlo do smanjenja od 2,2% na 37,39 milijardi. Gotovinski krediti povećani su u prvih šest meseci za 8,6%, stambeni su porasli za 12,8%, a krediti za refinansiranje za 3,3%. Zaduženost preduzeća po bankarskim kreditima smanjena je tokom juna za 8,8%, dok je od početka godine povećana za 1,9%. Među preduzetnicima je zaduženost u proteklom mesecu smanjena za 4,6%, a od januara do juna povećana za 15,2%. U proteklom mesecu kašnjenje građana u otplati kredita stagniralo je na nivou od 4,2%. Cene usluga i robe koje se koriste za ličnu potrošnju u junu ove godine u odnosu na maj u proseku su povećane za 1,1%, saopštio je Republički zavod za statistiku. Potrošačke cene u junu ove godine u odnosu na jun prošle povećane su za 5,5%, a u odnosu na prošli decembar za 5,2%. Najveći rast cena zabeležen je u grupama proizvoda i usluga rekreacija i kultura, nameštaj, pokućstvo i tekuće održavanje stana, hrana i bezalkoholna pića i transport, gde je zabeležen rast cena od 1-3%. Cene ostalih proizvoda i usluga nisu bitnije menjane, navodi se u saopštenju. Udruženje poljoprivrednika, članice Asocijacije poljoprivrednika, zauzela su jedinstven stav da se zatraži od lokalnih samouprava sprovođenje postupka za proglašenje stanja elementarne nepogode suše. Stoga je potrebno da i druga udruženja koja još nisu podnela zahtev u jedinicama svojih lokalnih samouprava to urade u što skorije vreme. Smatramo da nema potrebe za velikim analizama i dokazivanjima, jer su građani i čitavo javno mnjenje svedoci nastalog stanja, navodi se u saopštenju Asocijacije poljoprivrednika. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Subotica u saradnji sa društvom sa ograničenom odgovornošću Park Palić u okviru projekta Sanacija jezera Palić organizovala je prezentaciju ekspertske grupe sa posete Bodenskom jezeru. Treće najveće jezero po veličini u središnjoj Evropi ističe se kao dobra praksa i uspješan primjer kako bi sanacija i revitalizacija jezera Palić trebalo da bude sprovedena, pošto je problem Bodenskog jezera 70. godina bio sličan današnjoj problematici jezera Palić. Studijsko putovanje ekspertske grupe u koje su bili uključeni inženjeri vodovoda ističe se kao dragoceno iskustvo u preradi sirove i otpadne vode, a sa ciljem, kako je rečeno, sticanja iskustava i saznanja u saniranju i revitalizaciji stajaćih voda kroz primjer Bodenskog jezera. Mi smo u jun mjesec bili na stručnoj ekskurziji u Nemačkoj kod Bodenskog jezera. Posebno smo pogledali dva prečistača kako radi tamo, jer prečistača koji se uliva u jezero zahteva oštrije ciljeve nego prečistače koje se uliva u reku. I dodatno smo još bili na Institut za istraživanje jezera. Ovaj institut ima oko 100 godina iskustva sa ovakvim problemima i rešili su probleme za oko 4000 jezera u Nemačkoj sa sličnim problemima. Oni su nas savjetovali. Jedini način rešavanja problema je ukloniti uzroke. To znači uzrok problema su nutrijenti i to sa fokusom na fosfor. Da gledamo gde su naše izvore fosfora. Najveći izvor je otpadna voda i to ste dobro rekli. Prvi korak je već urađeno, ovaj novi prečistač je stvarno fenomenalno dobro i već jako pozitivno utiče na jezero.
Prvi koraci ka uspešnoj sanaciji i revitalizaciji jezera Palić, po rečima stručnog saradnika Park Palića, odnose se na priključenje naselja Palić na novi prečistač, a dodatni problem predstavlja i slaba pokrivenost kanalizacionom mrežom naselja Palić, gde se u pojedinim delovima naselja još uvek koriste septičke jame i kanali za odvod otpadnih voda, koje pre ili kasnije završe u jezeru. Posebno na južnoj obali Paličkog jezera intenzivno se radi poljoprivreda i njiva ide ponekad direktno do obale jezera. To znači ponekad nemaš ni jedan metra od njiva do voda i sve džubrivo, herbicide, pesticide, stajenjak relativno jednostavno se ispira iz njive u vodu. Po savetima i iskustvima nemačkih stručnjaka, zaštitni pojas oko jezera trebao bi da bude minimalnih 20 metara od obale jezera, čime bi se, pored ostalih uslova, stvorile povoljne okolnosti za vidljivo poboljšanje kvaliteta vode. To su ozbiljne zadatke koje zahtevaju vremena i novca. I mislim, ako sad sve zajedno radimo na tu temu, možemo to završiti. Mislim, realistično je za godinu, godinu i pol dana. I onda 3 do 5 godina dalje očekivamo da i značajno pozitivno utiče na ekosistem Palić. I ludaš. Subotička policija je odredila meru zadržavanja do 48 sati Laslo L. 1968. godište iz Sente zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo razbojništva u pokušaju. Osumnjičeni se tereti da je u petak ujutro napao radnicu u menjačnici u centru grada, a zatim napustio objekat ugledavši u neposrednoj blizini prolaznika. Policijski službenici su obilaskom terena nedaleko od mesta događaja pronašli Laslo L. koji je pokušao da pobegne, ali su ga u tome sprečili građani koji su se tu zatekli. Laslo L. je uz odgovarajuću krivičnu prijavu priveden istražnom sudiji Osnovnog suda u Subotici, koji mu je odredio pritvor do 30 dana. U periodu od 9. do 15. jula na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 13 saobraćajnih nesreća. U 8 saobraćajnih nesreća 4 osobe su zadobile teške telesne povrede i 9 osoba je lakše povređeno, dok je u 5 saobraćajnih nesreća pričinjena samo materijalna šteta. U toku vikenda sprovedena je akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju. Podneto je 50 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato je 24 naloga za uplatu novčanih kazni. Zbog vožnje pod uticajem alkohola iz saobraćaja su isključena 42 vozača. Od toga je usled teške ili potpune alkoholisanosti mera zadržavanja određena za 13 lica. Sankcionisano je i 13 vozača zbog prekršaja upravljanja vozilom bez položenog vozačkog ispita ili u vreme trajanja zaštitne mere zabrane upravljanja. Kontrolisano je ukupno 355 vozila. U toku protekle nedelje vatrogasna jedinica intervenisala 12 puta. U proteklih nedelju dana služba hitne pomoći imala je 201 terensku intervenciju, dok je ambulantno zbrinuto 383 pacijenta. Ekipe tehničara su u proteklih 7 dana imali 326 intervencija. Lekarsku pomoć su najčešće tražili hronični pacijenti zbog gušenja i problema sa krvnim pritiskom i usled kratkotrajnog gubitka svesti na javnim mestima zbog velikih vrućina. Zabeležen je povećan broj poziva od strane starijih sugrađana zbog povišene telesne temperature i stomačnih tegoba. Od 11 povređenih osoba u saobraćajnim nesrećama, dve su zadržane na bolničkom lečenju zbog zadobijenih teških telesnih povreda. U četvrtak, petak i nedelju, kada je temperatura bila znatno niža, lekarsku pomoć je zatražilo manji broj pacijenata zbog kolapsa i niskog krvnog pritiska. Ambulanti hitne pomoći i pacijenti su se u najvećem broju javljali zbog visokog krvnog pritiska, vrtoglavice i bolova u stomaku praćenih prolivom i povraćanjem, navodi se u saopštenju Doma zdravlja. U okviru proslave 101. godišnjice Dužijance u subotu je u Gornjem Verušiću održano tradicionalno takmičenje risara. Pored takmičara, na subotnjem događaju prisutni su bili i predstavnici grada na čelu sa gradonačelnikom Modestom Dulićem i predstavnici Republike Hrvatske, kao i mnogobrojni poštovaoci ovog takmičenja koje ima dugu tradiciju. Ovo je bio vrlo bitan i zahtevan posao, ne samo za porodice koje su živele od poljoprivrede, nego i za sve ostale, budući da je konačan proizvod, naravno hleb koji nas je sve hranio. Ovaj posao je podrazumevao zajedništvo, uključivanje velikog broja ljudi, jedno međusobno ispomaganje, za razliku od danas kad se to radi mašinski. Bilo je tu mnogo simbolike u tom zajedništvu, za razliku od današnje otuđenosti koja je sve prisutnija. I s obzirom na značaj manifestacije, iako je nje ima i širom, da kažemo, drugih gradova, s obzirom na sve praktično onim gradovima koji su naslonjeni na žitnice, ovo je
važna manifestacija u okviru centralne Dužijance i s obzirom na taj značaj mi ćemo i u narednom periodu podržavati. Risari su se, kako i običaj nalaže, na salašu okupili već u 6 časova ujutru, a potom su krenuli da pletu užad. Nakon dolaska gostiju koji su na njivu stigli na kočijama, usledila je smotra risara i risarski ručak, koji je bio postavljen na njivi, a gde su bili služeni slanina, crni luk, kiselna, kiselo mleko, kruv i voda iz bunara. Obučeni u nošnju iz svojih krajeva uz pesmu i šalu, risari i risaruše svih generacija sa nestrpljenjem su dočekali zvuk zvona kojim je zamenik gradonačelnika Blaško Stantić najavio početak risa. Takmičenje risara je održano na imanju Martina Gabrića, koji kaže da je izuzetno ponosan što je on ove godine domaćin jedne ovakve važne manifestacije. Pa ja sam srećan što se evo ovo sve što se događa i što se tradicija održava, što se to ide dalje i Kažite mi koliko je bilo teško organizovati jednu ovakvu manifestaciju? Pa ovakvu manifestaciju je vrlo teško organizovati, ali hvala Bogu uz pomoć ljudi koji su voljni raditi, koji dođu na mobu, pomažu i sve to je to jedan tim ljudi koji radi, koji je u svakom momentu meni bio dostupan i koji je tio pomoći. Ljudi, to se sigurno može, jedan čovjek sam to sigurno ne može raditi. Na takmičenju risara učestvovalo je 30 parova iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Vojvodine i Mađarske, dok je u revijalnom delu učestvovalo 9 parova uzrasta od 12 do 14 godina. Pobednici ovogodišnjeg takmičenja, Stipan Kujundžić i Ruža Juhas, samo su potvrdili prošlogodišnji trijumf na ovoj manifestaciji. Igre bez granica Bikovo 2012. u skladu sa jubilarnim brojem zaslužile su takvu ocenu. Vremena sve gora, ali igre opstaju, moglo bi se reći čak i jačaju. Makar u delu da su postale sada u najširem smislu reči bikovačke. Stanovnici mesne zajednice Bikovo su ih usvojili, a sada i zajednički guraju, žive za njih, a polako se priča internacionalizuje, što bi se reklo. Ove godine učešće su uzele i dve beogradske mesne zajednice. S obzirom da je ovo već peta godina koja se organizuje i prepoznato je negde od strane građana i od strane mesnih zajednica. Čak ove godine imamo dve ekipe iz Beograda. Što se tiče same organizacije, bio je to veliki izazov i veliki poduhvat. Ima 12 ekipa učesnika, odnosno 72 učesnika. Imamo dve ekipe iz Beograda, imamo ekipe sa Verušića, Starog Žednika, imamo iz Peščara, mesne zajednice Peščara, Prozivka, znači okolina Subotice su većinom ekipe. Ova vrsta manifestacije predstavlja spremnost na takmičenje samih ljudi, spremnost na druženje i spremnost na upornost. I zato, pored mesne zajednice Biko, jeste neformalna grupa mladih Subotičana i nevladina organizacija Školsko zvono, a samom staciju pomogli su Banka Inteza, Grad Subotica, PR agencija, turistička organizacija Subotice, Sala Takač. Na petim seoskim igrama bez granica Bikovo 2012 u takmičarskom delu su učestvovali i stari i mladi, bez obzira na pol, veroispovest, kulturu, nacionalnu zajednicu, identitet ili bilo koju drugu karakteristiku, baš kako su želeli organizatori. Najboljima nagrade na kraju, a svima pregršt pratećih manifestacija i zabave, počev od bazara rukotvorina, nastupa kluba Altajmer Subotica, zvuka Frule Cvjetina Milakovića, igre grupe Fiesta, muzike tamburaškog sastava Klasovi, pesme igre folklornih ansambala, nastupa grupe Tomi i Lea Lenđel, plesa grupe Tornado, te tamburaške pesme Klasova i Bekrija. U subotu je svečano otvoren 19. festival evropskog filma. Letnja pozornica na Paliću postaje svojevrstan bioskop na otvorenom. U umetničkoj vrednosti festivala govori prisustvo nekih od najznačajnijih ličnosti evropske kinematografije i zaista Subotica svake godine sredinom jula postaje glavni grad 7. umetnosti na mapi starog kontinenta. Kako je napisano u festivalskom manifestu, organizatori veruju da umetnost kroz odmeravanje stvarnog i mogućeg može doprineti reafirmaciji humanijeg sveta, da umetnost nije roba i da postoje vrednosti koje nije moguće relativizovati. U vremenu kada zabava i potrošnja prete da postanu autentični simboli cele epohe, ljudi koji su pokrenuli ovakav festival veruju da smislenost socijalnog i moralnog poretka još nije izgubila svu radikalnost.
Izborom najkvalitetnijih ostvarenja savremene evropske kinematografije, koja ne pristaje na kompromise, Festival evropskog filma Palić želi da dokaže da ovakva vrsta verovanja nije uzaludna i da svaki pokušaj emancipacije i obnavljanja kritičke svesti ima dubokog smisla. Nagradu Aleksandar Livka, koju festival dodeljuje za doprinos evropskoj kinematografiji, ove godine je dobio francuski glumac i reditelj Jean-Marc Barr i srpski kompozitor Zoran Simjanović, dok su festival svojim učešćem uveličale Mira Banjac, Mira Furlan i još mnoge važne ličnosti evropske kinematografije. Onima koji su danas od naših gostiju prvi put na Paliću i Subotici, želim da upoznaju barem deo čari života u ovoj sredini, da nam se vrate kao gosti i da prave svoje filmove ovde. Na kraju želim svim vama, poštovani gledalci, da danas uživate u filmskim projekcijama, gostima da uživaju narednih 7 dana u Subotici i Paliću, organizatorima želim dobro vreme, jer nas tradicija uči da je i to potrebno, a želim da ovaj festival bude još jedan festival za pamćenje. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode otputovali su na Zlatibor gdje će odraditi deo priprema za narednu sezonu. Kako sami igrači ističu, atmosfera u ekipi je na veoma visokom nivou, a Novajlije su se dobro uklopile. Pre samog polaska, plavi golubovi odigrali su prijateljski meč protiv Bačke 1901 i pobedili 2-0. Rezultat je bio u drugom planu, a ono što je važno jeste da saradnja dva kluba da pozitivne rezultate u budućnosti. Možemo biti zadovoljni ovom drugom utakmicom. Su pokazali i veću želju i krunisali tim golovima, ali to je tek početak. Noge su još sigurno teške i bit će to sve bolje i bolje. Evo, idemo danas na Zlatibor, tamo ćemo više da radimo o tom taktičkom delu, uigravanju ekipe. I ubeđen sam da ćemo se dobro fizički spremiti, to je sigurno, i naravno uz male korekcije u igri sve doći na svoje mesto. Dobro se radilo, najbitnije je da nije bilo povreda, svi se dobro spremamo, atmosfera je maksimalna zategnuta, što bi rekla, radna, i najbitnije, kao što sam rekao, da nema povreda i da se dobro radi. I moram da te pitam, prelazni rok, ima interesovanje za tebe, šta možemo očekivati po tom pitanju? Pa prvo treba očekivati, što se mene tiče, dobar rad, dobre igre naravno, ali da li će biti prelaz, stvarno ne znam, sve u rukama kluba i moje samo da radim. Zbog radova na elektroenergetskim objektima, sutra struje neće biti od 8 do 10 časova u Subotici, u delu Kireške od Vladimira Majakovskog do Dedinske, deo Jovana Mikića od Kireške do Hrastove, deo Vladimira Majakovskog između Jovana Mikića i Kireške, Prizrenska, deo Pavlovačke između Kireške i Hrastove, Hrastova i kraj Dedinske ulice posle Hrastove. Od 8 do 11 časova struje neće biti u ulici Ane Frank sa okolinom, Paraćinskoj sa okolinom i u delu Peščarine u okolini Ane Frank. Od 8.30 do 12.30 struje neće biti na Kelebiji u delu ulice Edvarda Kardelja, između kućnog broja 219 i ulice Lazara Nešića sa okolinom, Kiš Ferenca, Vinogradarska, deo Kizur Ištvana od kućnog broja 22 do Matije Gupca, Prvomajska između Edvarda Kardelja i 4. jula, Čeh Karolja, 8. marta, Pap Pala, Bosi Miličević, Jovana Mikića, Rasadnička i deo ulice 4. jula u okolini navedenih ulica. Od 9 do 12 časova struje neće biti u Čantaviru, Željeznički trg sa okolinom, deo Omladinske između 11. oktobra i 8. marta, deo Bolmanske od Kanjiške prema Omladinskoj, deo Kiš Ferenca od kućnih brojeva 87 i 90 prema Omladinskoj i deo Maršala Tita od Omladinske do kućnog broja 94. Od 9 do 13 časova struje neće biti u naselju Aleksa Šantić. Zbog radova na vodovodnoj mreži, sutra će od 8 do 12 časova bez vode ostati neparna strana aleje Maršala Tita na delu od trga sinagoge do ulice Miloša Obilića. Iz vodovoda obaveštavaju korisnike da će radnici ovog preduzeća u periodu od 16. do 24. jula vršiti očitavanje vodomera u domaćinstvima koja pripadaju kategoriji široke potrošnje. Ukoliko se neko od potrošača za vreme očitavanja ne bude nalazio na adresi lokacije vodomera, može samo očitati svoje stanje na vodomeru i isto prijaviti lično u prostorijama vodovoda od 7 do 15 časova ili putem telefona 557 711.
Iz sportsko-rekreativnog centra Prozivka obaveštavaju da je došlo do novog pomeranja radnog vremena bazena nakon usaglašavanja sa terminima treninga vaterpolo reprezentacije Srbije i Italije, koje se u našem gradu pripremio za olimpijske igre. Uprava sportsko-rekreativnog centra Prozivka korigovala je radno vreme i građanima omogućila korišćenje svih slobodnih termina. Novim radnim vremenom građani će bazen moći da koriste i u poslepodnevnim časovima. Sutra će bazen raditi od 6 do 8 časova, od 13 do 16.30 i od 21 čas do ponoći. U sredu 18. jula bazen će raditi od 6 do 8 časova, od 13 do 15 časova i 30 minuta i od 20 sati do ponoći, a u četvrtak od 6 do 8 časova i od 13 do 20 časova. Vreme sutra. Nakon svežeg jutra, tokom dana sunčano i prijatno vreme. Vetar umeren severozapadni, pritisak iznad normale, minimalna temperatura 11, a maksimalna oko 24 stepena.